Predstavništvo Ministarstva spoljnih poslova Rusije u Simferopolju posavetovalo je državnog sekretara SAD Antonija Blinkena da se usredsredi na probleme u svojoj zemlji umjesto što se bavi Krimom. Gospodine Blinken, mi ćemo se sami snaći i u radosti i u tuzi. Usredsredite se na probleme Sjedinjenih Američkih Država. Za početak recite šta su SAD postigle za 19 godina prisustva u Afganistanu, osim civilnih žrtava. A ako vas istorija brine, izvinite se za Hirošimu, napisalo je predstavništvo na svojoj Twitter stranici na engleskom jeziku. Blinken je 18. maja objavio post u kome tvrdi da navodno ruske vlasti zloupotrebljavaju svoje nadležnosti na Krimu. On je izjavio da SAD osuđuju zloupotrebe Rusije na Krimu, posebno 18. maja, na dan sećanja na deportacije krimskih Tatara sa njihovog rodnog poluostrva, koju je pre 77 godina pokrenuo Josif Stalin. U tom istom saopštenju je potvrdio da će američka strana učestvovati u forumu Krimska platforma, koji je inicirala Ukrajina, a koji treba da bude održan u avgustu. Kijev na njemu planira da promoviše na međunarodnom nivou pretenzije na teritoriju Krima.